U današnjem video radu analiziram način na koji su kamikaze dronovi sa vidom iz prvog lica, koji su operaterom povezani optičkim kablom, promenili tok borbi na modernom bojnom polju. Naime, od kraja 2024. godine na bojnom polju u Ukrajini pojavio se novi tip kamikaza bespilotnih letelica, odnosno dron sa optičkim kablom sposoban da prenosi slike u realnom vremenu svom operateru imunih na uticaj elektromagnetnih smetnji izazvanih protivničkim sistemima protiv elektronske borbe. Zasnovan na tehnologiji koja se dugo koristila u žičanim torpedima, ovaj tip kamikaza drona je brzo integrisan u ruske jedinice pre nego što su ga usvojile ukrajinske oružane snage početkom 2025. godine. Iako se njegov koncept čini jednostavnim, on pruža taktičku prednost u sukobu, gde su protielektronski sistemi postali odlučujući faktor za odbranu jedinica na prvim linijama fronta, kao deo kopnenih ili protivvazduhoplovnih snaga. Za razliku od konvencionalnih quadcoptera koji se oslanjaju na visokofrekventne radio veze za prenos video signala iz prvog lica, odnosno FPV, kamikaze dronovi sa optičkim kablom nose kalem vlakna dužine do 20 km. Optički kabel se odmotava tokom leta, održavajući fizičku vezu sa operaterom i čineći sistem imunim na ometanje, pošto se signal prenosi kroz vlakno, a ne radio vezom kroz vazduh. Prve bespilotne letelice ove vrste su bili modifikovani kineski dronovi, koje su ruske oružane snage široko koristile tokom svoje ofanzive u regionu Kursk, gde su korišćene za lociranje i napade na ukrajinske položaje, a pritom su imuni na uticaj mamaca ili naprednih elektronskih sistema za ometanje koje je postavila ukrajinska vojska. Kabel omogućava znatno veći propusni opseg od radio signala, što rezultira superiornim kvalitetom slike i stabilnim protokom signala, čak i kada leti na malim visinama kroz šume ili urbani teren. Tokom demonstracije 2. januara ove godine, Uprava za inovacije Ministarstva odbrane Ukrajine predstavila je više od 10 domaćih modela dronova predstavnicima različitih rodova ukrajinskih oružanih snaga. Neki od ovih dronova mogli bi da nose teret do 3 kg. Prisutni operateri dronova su iz prve ruke bili svedoci taktičko-tehničkih mogućnosti novih kamikaza dronova, potvrđujući njihov potencijal za brzu integraciju operacije na terenu. Kontinuirano unapređenje protivničkih sposobnosti u radu sa bespilotnim letelicama povezanih kablom sa operaterom od suštinskog značaja za obe suprotstavljene oružane snage da imaju tehnološki paritet na bojnom polju. Uprkos svojim prednostima, optički sistem kamikaza dronova sadrži tehničke kompromise, a to su pre svega odnos mase i dužine optičkog kabla, koji iznosi otprilike 1,2 kg na 10 km dužine, plus masa njegovog kalema koji smanjuje masu bojeve glave koju dron može da ponese. Ukrajinski model kamikaza drona Rebov inače sposoban da nosi 4 kg eksploziva, ograničen je na samo oko 1,2 kg mase bojeve glave kada se koristi sa 10 km optičkog kabla. Takođe, kablovska veza utiče na manevrisanje drona, jer kabel ne može tolerisati oštra zakretanja kamikaza drona u letu ili njegove nagle manevre. Operateri dronova moraju izbjegavati uska skretanja ili iznenadna ubrzanja koja bi mogla da preseku ili zapletu optički kabel. Pored toga, ovi dronovi su ograničeni na domet od oko 20 km, daleko manje od nekih modela radiokontrolisanih kamikaza dronova koji mogu doseći i do 200 km borbenog doleta. Kina je takođe počela da testira dronove sa optičkim vlaknima u okviru svoje 81. grupe armija, kao što pokazuju snimci emitovani na državnoj televiziji krajem aprila ove godine. Ovaj transfer tehnologije sa ukrajinskog bojišta odražava rastuće globalno interesovanje za borbene sisteme koji su imuni na okruženje zasićenim sistemima protiv elektronskog dejstva. Odražavanje pouzdane veze bez smetnji između operatera i drona se sada smatra ključnim u razvoju bespilotnih vazdušnih sistema nazvanih UAS.
U Ukrajini su se industrijske radionice i specijalizovani timovi brzo prilagodili kako bi popunili tehnološki jaz. General Aleksandar Sirski je potvrdio do januara 2025. godine da su bespilotne letelice sa optičkim vlaknima sa dometom od oko 20 km ušle u upotrebu i da se sada proizvodi preko 20 certifikovanih modela kamikaza dronova u 11 ukrajinskih kompanija. Ovo povećanje proizvodnje čini deo šire strategije za smanjenje zavisnosti Ukrajine od inostranih zaliha, pošto su isporuke ofanzivnih borbenih sistema prema američkim sporazumima i dalje predmet političke neizvesnosti. Razvojni timovi obe suprotstavljene strane nastavljaju da rade na smanjenju težine kalema, poboljšanju izdržljivosti kablova i optimizaciji platformi za bespilotne letelice, kako bi se povećao kapacitet njihove nosivosti, a da se pri tom zadrže prednosti kontrole drona preko optičkog kabla. Na terenu se već primenjuju i nove borbene taktike za suzbijanje ovih bespilotnih letelica. Mreže duž ključnih logističkih ruta imaju za cilj da zapletu kabel i neutrališu dron, dok su termički ili mehanički sistemi za sečenje optičkog kabla takođe u razvoju. U širem smislu ratovanje dronom je ušlo u ciklus kontinuiranog prilagođavanja, pri čemu je svaki napredak u otkrivanju ili ometanju podsticao inovacije. Kamikaze dronovi sa optičkim vlaknima su najnoviji i najkonkretniji primjer ove eskalirajuće tehnološke trke u naoružanju. Takođe, sa razvojem kamikaze dronova došlo je do njihove međusobne borbe u vazduhu, koju sam predstavio u svom video radu koji možete pogledati klikom na odgovarajuću ikonicu na kraju ovog video rada. Sve u svemu, upotreba FPV dronova sa optičkim kablovima označava novu fazu u savremenom ratovanju, gde je kontrola nad elektromagnetnim spektrom kritična kao i tradicionalna vatrena moć. Njihovo usvajanje u naoružanje od obe strane u sukobu u Ukrajini i njihovo brzo širenje na međunarodnom planu naglašavaju sve veću ulogu elektronskog ratovanja i hitnu potrebu za borbenim sistemima otpornim na smetnje, čak i ako to podrazumeva njihova logistička i operativna ograničenja.